Veliki pozdrav šaljemo i ove nedelje u vaše domove. U narednih 30 minuta govorit ćemo o pričama koje su naš grad obilježile proteklih dana. Ovo je novo izdanje 7 dana Doboja. Ostanite sa nama. Na samom početku govorimo o uštedi električne energije, o kojoj se govorilo na okruglom stolu pod nazivom Korišćenjem energije sunca do pozitivnih klimatskih promjena. Solarni paneli, odnosno mogućnosti i prednosti njihove upotrebe, bili su glavna tema. Svoja pozitivna iskustva prisutnima na okruglom stolu u Doboju predstavio je Sejfudin Agić iz Tuzle. Kako je rekao, on je u sklopu jednog projekta Tuzlanskog centra za ekologiju i energiju instalirao 4 kvadratne metra solarnih panela za toplu vodu i bojler od 300 litara sa dodatnom elektronikom. Ubrzo su, ističe, uslijedili rezultati upotrebe solarnog sistema. U svom domaćinstvu iz upotrebe je isključio najvećeg potrošača električne energije, bojler. To što ne koristim više bojler električni je i tekako se vidio na mom računu za električnu energiju i praktično račun je prepolovljen. Za instalaciju jednostavnog solarnog sistema u domaćinstvu potrebno je izdvojiti od 1500 do 2000 maraka. U tu sumu novca uračunati su oprema i ugradnja. Kako su ukazali iz Tuzlanskog centra za ekologiju i energiju, iskustva su pokazala da su ova ulaganja domaćinstvima isplativa. Jednostavni solarni sistemi termosifonski koji nemaju visoku tehnologiju, koji su jednostavni, oni su veoma isplativi i njihova nekakva otplativo se očekuje u naredne 3 godine od momenta instaliranja. Cijena se kreće, nabavna cijena je negdje oko 500 eura za jedno individualno domaćinstvo i plus su troškovi instaliranja, ali u svakom slučaju, recimo ono što je pokazalo naše istraživanje, da se računi za električnu energiju u domaćinstvu koje ima solarne sisteme za grijanje vode smanje za 50%, što znači zavisi koliko imamo potrošnju električne energije, toliko će se prije isplatiti taj solarni sistem. Na području Doboja solarne sisteme za proizvodnju tople vode ima 180 domaćinstava, a postoji i jedna solarna elektrana. To je na džungli i ona je se koristi ta energija, električna energija, znači džungla koristi za zagrijavanje svojih bazena u toku sezoni i onaj višak isporučuje elektrodoboju, a kada ne rade ti bazeni, onda tu svu energiju isporučuje elektrodoboju i naravno dobiva za to podsticaje. U onim mjesecima, znači kada ne koristi, kada koristi tu električnu energiju za svoje potrebe, tada dobija premiju. To je ona razlika između podsticaja i one energije koju oni plaćaju. Grad Doboj je pristupio sporazumu gradonačelnika evropskih gradova sa ciljem smanjenja CO2 za 20% do 2020. godine. Skupština grada usvojila je akcioni plan energetski održivog razvoja grada Doboja koji je finansiran u sklopu projekta Zeleni ekonomski razvoj, a implementiran je od strane UNDP-a. Akcioni znači plan predvidio je 14 mjera u oblasti, znači korištenje mjera energetske efikasnosti u oblasti zgradarstva, znači u okviru domaćinstava i javnih objekata, zatim vodosnabdjevanja, javne rasvjete i saobraćaja. Znači cilj je, svaka od tih mjera je detaljno razrađena i do 2020. godine primjena tih mjera, znači među kojima su naravno i primjena obnovljivih izvora energije, će doprinijeti smanjenju CO2 za 20,3% do 2020. godine. Okrugli sto u Doboju, na kome su glavna tema bili solarni paneli, organizovao je Centar za ekologiju i energiju iz Tuzle u saradnji sa Udruženjem građana Centra za menadžment, razvoj i planiranje, MDP inicijative iz Doboja i gradom Doboj. Ukoliko želite da uštedite, jedna od opcija je, kao što ste i čuli, solarni panel. A u narednim minutama govorimo o festivalu tolerancije koji je organizovan povodom Međunarodnog dana tolerancije koji je trajao nekoliko dana. Da li su Dobojli i koliko tolerantne, saznaćemo u narednoj priči. Dan kada se podsjeća na to da je potrebno uvažavati tuđe mišljenje, osjećanja i uvjerenja, Dobojlije su obilježile kroz različite kulturno-umjetničke i zabavne sadržaje. Bogatstvo različitosti su pokazali kroz izložbu fotografija, recitaciju, igru i pjesmu. Sa njihovom posvećenosti Danu tolerancije zadovoljni su i u koaliciji za borbu protiv mržnje, tolerantno i pozitivno iz Doboja. Ono što možda svi treba da ponesemo jeste zaista jedna
prava slika o Doboju i sretna okolnost je da i ne možemo baš puno kritikovati, da ne kažem da nema nekih pojava ili nešto, ali mislim da smo danas zaista pokazali da ovaj grad ima potencijal, da taj potencijal treba razvijati i otkriti ono što nam nedostaje da bismo zaista bili grad mladosti kao što smo bili i nekad. Sa mrežom Tolerantno i pozitivno, grad Doboj je napravio plan kohezivne zajednice u okviru kojeg je i obilježavanje Međunarodnog dana tolerancije. Moram napomenuti da je ovo mi prethodilo još dva dešavanja koja su održana 9. i 11. novembra, gdje smo također imali fotoizložbu, imali smo neke tematske prezentacije kao i okrugle stolove. Ono što slijedi nakon ovog u planu naše kohezivne zajednice je odlazak u Zavidoviće, te prisustvovanje okruglom stolu tamo zajedno sa udruženjem Kultura i mir. Da u Doboju riječ tolerancija nije samo mrtvo slovo na papiru, svjedoči slika iz 2014. godine kada je ovu lokalnu zajednicu zadesila poplava. Dobojlije su tada, bez obzira na vjeru i naciju, ukazivali jedni drugima pažnju i međusobno se ispomagali. Ako možemo u tim teškim trenucima, lošim trenucima pokazivati znak pažnje, znak poštivanja, u ovom slučaju znak tolerancije, ajmo to isto činiti i kad nije tako vrijeme, kad su lijepa vremena i u tim lijepim vremenima, dakle mislim u ovom slučaju kad nema dakle ti nezgodnih situacija kao što je poplava, da i tada stvaramo i pokazujemo ljudima da može ovaj grad, a ja vjerujem u to, da on može stvoriti jednu pozitivnu klimu koja nam je zaista potrebna. Moramo imati ne samo verbalno pozivanje na toleranciju, dakle mora se to pokazivati konkretno, a konkretna tolerancija je činjenje dobra ljudima i suradnja s ljudima, jer čim čovjek učini dobro, on će ga drugačije razumjeti i prihvatiti. Sedmica tolerancije širom Bosne i Hercegovine obilježava se u okviru projekta Sugrađanke, sugrađani, koji podržava misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini. Danas je Svjetski dan sjećanja na žrtve u saobraćaju. Nažalost, broj poginulih na putevima nije ohrabrujući ni u našem gradu. Minutom ćutanja odata je pošta na stradalim, a pod sloganom ključne akcije posle saobraćajne nezgode, medicinska pomoć, istraga i pravda, ovaj datum je obilježen i u Doboju. U prvih 10 mjeseci ove godine na Dobojskom području u saobraćaju je smrtno stradalo 25 osoba, od toga 7 pješaka. U Gradskoj komisiji za bezbjednost saobraćaja kažu da se građani moraju što više edukovati i informisati o saobraćajnim propisima kako i oni sami ne bi bili žrtve na putevima. Obično stradaju najranjivije kategorije u saobraćaju. To su pješaci, biciklisti. U najvećoj mjeri, ako gledamo baš statistički, stradaju ljudi starosne dobi od 60 godina i više. Međutim, zabrinjavajuće da imamo i veliki broj djece. Mi moramo, znači, od malih nogu početi s edukacijom djece o ponašanju, u saobraćaju. Svaki roditelj je odgovoran za svoje dijete. Moramo obezbijediti sigurne putove od škole do kuće. Moramo svaki dan uticati na ponašanje svakog učesnika u saobraćaju. Učesnici Međunarodnog dana sjećanja na žrtve u saobraćaju minutom ćutanja odali su poštu poginulim, nakon čega su improvizirali saobraćajnu nezgodu na raskrsnici u centru grada kako bi ukazali na ključne akcije poslije saobraćajne nezgode. U holu srednjoškolskog centra profesori i učenici saobraćajne škole prezentovali su posljedice saobraćajnih nezgoda s akcentom na medicinsku pomoć, te su ukazali na zlatna pravila prilikom zbrinjavanja povrijeđenih. Podrška za organizaciju ovih aktivnosti stigla je i od gradske uprave. Danas se u Doboju obilježava Svjetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nesreća, gdje grad Doboj zajedno sa gradonačelnikom gospodinom Obradom Petrovićem aktivno učestvuje u ovoj kao i svim ostalim organizacijama vezanim za bezbjednost u saobraćaju. Što se tiče današnje manifestacije, tu su uključeni
svi partneri koji su posredno ili neposredno vezani za saobraćaj, kao što je Centar javne bezbjednosti, policijska stanica za bezbjednost u saobraćaju, saobraćajna elektroškola, studenti saobraćajnog fakulteta, kao i sama gradska uprava. Sve sa jednim ciljem, a to je da podignemo bezbjednost naših građana u saobraćaju. Naši učenici moraju biti promoteri tih aktivnosti jer su oni obučeni za to i moraju biti modeli ponašanja među svojim vršnjacima, među svojom omladinom. Moramo prepoznavati rizične načine ponašanja, ali i rizične tipove ličnosti. I oni moraju biti od svojih vršnjaka osuđeni. Na taj način su se takve društvene vrijednosti ne mogu implementirati u našu lokalnu zajednicu, jer jasno se mora reći da oni doprinose nebezbjednosti građana grada Doboja. Znači, ne smijemo biti letargični, apatični po tom pitanju i upravo je cilj da animiramo našu omladinu. Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih udesa prvi put je obilježen 1993. godine u Velikoj Britaniji, u Republici Srpskoj obilježava se od 2012. godine. Rotary klub Doboj u saradnji sa rotarijancima iz Njemačke nastavljaju sa realizacijom projekta doniranja opreme Centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju, čija je ukupna vrijednost 20.000 maraka. Nakon što su u prvoj fazi ove ustanovi donirali kreativna sredstva za rad, korisnike centra obradovali su novom opremom. Rotarijanci nastavljaju da pomažu djeci sa posebnim potrebama. Ovoga puta korisnicima Centra za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju su donirali klima uređaje i računarsku opremu. Svoju humanost, tvrde, tu neće zaustaviti. Ovu ustanovu posjetit će, kažu, opet uskoro i to sa novom opremom. Da je prva i druga faza završena, znači imamo tri dijela. U sljedećem dijelu će biti donirana, stvar to je već naručeno, samo čekamo da stigne specijalan sto za vertikalizaciju, za rad fizijatrije kabineta i električno kolo, grčansko kolo, znači za rad djece i u smislu izrade grčanskih stvari, keramike. Iako centar funkcioniše prvenstveno zahvaljujući gradu, svaka dodatna pomoć je dobrodošla, kažu ovoj ustanovi u kojoj boravi oko 180 korisnika. Rotary klub Doboje nabavkom ovih uređaja omogućio bolje uslove, znači i boravka i rada naših korisnika, kao i profesionalni odnos uposleni. Tako da za očekivati u narednom periodu da mi kao davaoci usluga budemo još kvalitetniji i još profesionalniji. Rotary klub Doboj obezbijedio je i sredstva za specijalne zimske olimpijske igre u Austriji 2017. godine, na kojima će iz Bosne i Hercegovine učestvovati 16 takmičara, 5 trenera i 2 službena predstavnika. Već za decembar dobojski rotarijanci najavljuju novu humanitarnu akciju, a riječ je o nabavci mobilnog inkubatora za dobojsku bolnicu. I u narednim minutama govorimo o humanistima. Akter naše sljedeće priče je podmladak Crvenog krsta za osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić, koji je organizovao akciju u prikupljanju prehrambenih proizvoda. Životne namirnice koje su skupili uputili su na adresu Narodne kuhinje u Doboju. Rad Narodne kuhinje u Doboju odlučili su da pomognu učenici osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Kutije postavljene u holu škole punili su osnovnim namirnicama za život. Upoznati su, kažu, sa socijalnom kartom u gradu. Zbog toga su ističu i odlučili da u skladu sa svojim mogućnostima pomognu ustanove koje brinu o ugroženoj populaciji. Ovo su prvenstveno namirnice koje su neophodne, jedan od najneophodnijih namirnica, znači ulje, su, šećer, začini, slatkiši, to sve za ljude i djecu, nažalost naše vršnjake koji nemaju da to sebi priušti. Također mi smo ovdje da njima pomognemo što više možemo. Ovo je jedna od brojnih akcija koji će uslijediti. Jedna od sljedećih je slatkiš za djecu. Ovdje pozivamo sve učenike ne samo iz naše škole nego uopšte iz regiona da se priključe ovim akcijama da bi pomogli djeci i ljudima koji nemaju da sebi to priušti. Mi smo jako zadovoljni jer je puno učenika donijelo i jako smo im zahvalni na tome. Narodna kuhinja u Doboju svakodnevno pruža besplatan topli obrok za oko 250 korisnika. Taj broj je, kažu, moguće i proširiti ukoliko bude bilo potrebe za tim. Direktor je dao zeleno svjetlo što se tiče znači svih potrebnih znači korisnika. Nije nikakvi problem. U planu smo znači da ostanemo tu koliko treba. Svaki dan ima meso, znači grah,
riža, makarone, krompir, znači oni obroci, znači u svaki taj obrok, znači obavezno meso, gulaš, pljeskavica, ćufte, kolač ponedeljka svakog, hljeb, znači obavezno damo i za nedelju, znači koju ne dijelimo. Podmladak Crvenog krsta pakete sa slatkišima uručio je i drugarima iz školskih klupa koji potiču iz ugroženih porodica. Unutar škole se inače vrši često puta humane akcije skupljanja novca za djecu koja su bolesna, koji imaju problema u porodicama i tako dalje. I u ovom sakupljanju pomoći, jedan dio pomoći smo odvojili za učenike naše škole koji su socijalno ugroženi. Akciju je pomogao i savjet učenika, a dobojski školarci za naredni period najavljuju nove humanitarne aktivnosti. Jedna od njih biće i obilazak staračkih domova. Sve pohvale za osnovce, a 20. novembar je posvećen i djeci. Povodom dana djeteta korisnici dječjeg obdaništa Majke Jugović dobili su novu didaktičku igru. Među korisnike dječjeg obdaništa Majke Jugović stigla je nova društvena igra. Igrom kroz Srpsku mališani će se zabaviti, ali i upoznati sa gradovima i njihovim obilježjima. U stvari radi se o mapi koja predstavlja Republiku Srpsku sa svim važnim bitnim gradovima i poput igre Ne ljuti se čovječe, djeca putuju od grada do grada kroz Republiku Srpsku. Jako smo sretni što smo dobili ovako jednu novu divnu didaktičku igru i mislim da će naši mališani da uživaju u tome. Izdavač igre je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo. Predškolskim ustanovama širom Srpske podijelili su je povodom 20. novembra, Dana djeteta. Cilj je da se naša mala djeca iz predškolskih ustanova upoznaju sa gradovima Republike Srpske i da tim putem u svakom gradu iz našeg okruženja dobiju saznanja o najbitnijim detaljima tog grada. Nadamo se i smatram da ćemo i u dalje u budućnosti ovakve i slične igrice da pravimo kako bi naša djeca bila što obrazovanija i što bolje znali svoje okruženje i upoznali svoju Republiku Srpsku. Društvena igra Igrom kroz Srpsku kao didaktičko sredstvo je nagrađena na konkursu Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, a uz čiju podršku je i objavljena. Vrijeme za priče iz kulture. U Narodnoj biblioteci gostovala je Violeta Babić, autor knjige Moj prvi slikovni rečnik srpskog jezika, koja je namijenjena djeci školskog uzrasta. Sa ovom beogradskom književnicom razgovarala je i naša ekipa. Književnica Violeta Babić iz Beograda u prvoj posjeti Doboju predstavila je svoja pisana djela koja su posvećena djeci i odraslima. Inspiraciju u pisanju, kaže, pronalazi u svom djetinjstvu, ali i radu u Institutu za srpski jezik Srpske akademije nauke i umjetnosti u Beogradu, gdje je radila 25 godina kao leksikograf. Pre svega, deca treba što više da čitaju, bilo koje knjige, a iz mojih priručnika naučit će sve ono što treba da znaju, i to sve što treba da znaju treba da nauče na vreme. Dakle, iz knjige za svaku devojčicu, devojčice mogu mnogo što saznati od toga kako proći kroz pubertet, pa do toga kako se našminkati, doterati, kako voditi računa o zdravoj ishrani, o recimo zdravom životu, o oblačenju, o čak i pakovanju. Recimo, pre nego što sam došla u dobu, ja sam se pakovala prema onim pravilima koje sam sama stavila u svoju knjigu. Inicijativa za gostovanje autorke iz Beograda potekla je iz osnovne škole Sveti Sava, u kojoj je Violeta održala kreativne radionice o pismenosti. Učenici osnovne škole izrazili su želju da upoznaju Violetu s obzirom na to da su se susreli sa nekim njenim dijelima. Dijela inače govore kroz zabavu o pravopisu našeg jezika, zatim ima nekih dijela o odrastanju, znači sve ono što je interesantno za djecu školskog uzrasta. I mi smo uspjeli da im ispunimo tu želju. Pravopis je u dovoljnoj mjeri zastupljen u našem planu i programu. Velika pažnja pravopisu se posvećuje u školama, ali ne možemo reći da smo zadovoljni sa ishodom onoga što mi vidimo u svakodnevnom životu i u svakodnevnom aktivnostima s učenicima. Dakle, nismo zadovoljni i upravo je to razlog zbog čega smo i odlučili da u goste pozovemo Violetu Babić, koja na veoma interesantan i zanimljiv način piše o pravopisu. Njen stil pisanja je interesantan i zanimljiv, blizak učenicima, ona je iskrena, otvorena i obrađuje teme koje smatramo tabu temama, zato je učenici i vole. Po povratku u rodni grad, Violeta se vraća pisanju novog rada, rečniku za osnovce.
U Centru za kulturu i obrazovanje promovisana je knjiga pod nazivom Pravoslavlje u Usorskom kraju autora Alekse Kasapovića. Ova knjiga je prvi ozbiljni pokušaj da se bogata istorija pravoslavlja u zemlji Usori predstavi novom naraštaju u savremenijem književnom obliku. Autor Aleksa Kasapović u ovom dijelu nije otrgnuo od zaborava samo istoriju parohija, već i cjelokupan život u Usorskom kraju. Istorijske činjenice upotpunjene sa kartografijom i fotografijom, što čitaocu daje potpunu sliku o ovom prostoru od praistorije i antike preko srednjeg vijeka pa do danas. U ovoj knjizi možete naći sve arheološke lokalitete na prostoru Srpske Usore. Možete naći sva svetilišta, sve žive manastire, sve žive crkve, ali i one koje su pod naletom vremena nestale. Na prostoru Srpske Usore je preko 180 arheoloških lokaliteta. Dakle, u knjizi je izvršena jedna sistematizacija i kad uđete u njen sadržaj, moći ćete se upoznati. Tešanjska crkva je svakako crkva matica svim crkvama i svakako da njen nastanak, odnosno njeno podizanje se veže za srednjovjekovni period. Tako da od crkava iz novijeg perioda svakako da je najstarija ona u Banjoj Vrućici, odnosno u Vrućici iz 1764. godine. Prikupiti sve podatke nije ni malo lako. Pored arhiva i dostupne literature, Kasapović je sa saradnicima obišao sve lokacije. Prešli su na stotine kilometara kako bi istoriju pravoslavlja u Usorskom kraju stavili na oko 380 stranica. Više od dvije godine nastajala je pomenuta knjiga koja daje odgovore na mnoga pitanja. Da bi se jedna knjiga napisala, teško je mjeriti prijeđene kilometre, teško je mjeriti vrijeme utrošeno za stolom. Svaki istraživač ima barem dio svoje arhivske građe, sem one koju nalazi u brojnim arhivima, muzejima, bibliotekama, terenskim radom, sem onoga što dobija od kazivača. Ali u svakom slučaju na ovom projektu sam radio nešto više od 2,5 godine i rezultat tog svakodnevnog rada je ova knjiga koja je prečitaocima. Na promociji ove knjige u Doboju govorio je i đakon Mladen Kovačević. Kasapovićev rad je na neki način pionirski. On istoriju našeg naroda posmatra prije svega s pravoslavne tačke gledišta, uzimajući pravoslavlje kao jednu osovinu oko koje se taj kolaž i svi ti bogati sadržaji slažu i oko koje se okupljaju. Ne posmatra pravoslavlje prosto kao jedan segment, nego kao onu žižu u kojoj se svo narodno predanje sabira. Promocija knjige je organizovana u sklopu obilježavanja 7 vijekova od upokojenja svetog kralja Dragutina. Upravo je obilježavanje ovog značajnog jubileja bio i povod za nastanak knjige, a sve po blagoslovu vladike Hrizostoma, a u saradnji autora sa arhijerejskim namjesništvom Tesličkim, koje je organizovalo još niz aktivnosti. Prva aktivnost koju smo učinili tokom februara mjeseca je objava jubilarne poštanske markice sa likom svetog kralja Dragutina koja je štampana u tiražu od 15.000 primjeraka za međunarodni poštanski saobraćaj. Ista je promovisana i predstavljena u Tesliću. U toku ljeta izrađena je i u porti hrama Presvete Trojice u Tesliću postavljena statua od kamena sa likom svetog kralja Dragutina i statua je osvještana u septembru mjesecu s ciljem da srpski narod sa prostora Teslića i Usorske oblasti likom kralja Dragutina prepoznaje svoju istoriju i nasljeđe koje istorija nosi. I kao kruna svih ovih aktivnosti jeste rezultat našeg dvogodišnjeg rada, nas sveštenika arhijerejskog namjesništva Tesličkog zajedno sa profesorom gospodinom Aleksom Kasapovićem, jeste knjiga Pravoslavlje u Usorskom kraju koja će večeras biti promovisana i predstavljena javnosti. Knjiga je rađena po blagoslovu preosvećenog vladike, štampana je tokom ljeta i u novije vrijeme smo odlučili da je predstavimo javnosti kako bi ono što ona sadrži postalo interesantno savremenoj čitalačkoj publici i prostor Usorske oblasti koji se danas dobrim dijelom poklapa sa prostorom arhijerejskog namjesništva Tesličkog i ukupnog pravoslavnog nasljeđa koji taj prostor nosi predstavili javnosti u što boljem izdanju.
U umjetničkoj galeriji Dobojskog hrama kulture, pored promocije knjige Pravoslavlje u Usorskom kraju, prikazan je i dio dokumentarnog filma Dragutin, naš kralj. I to bi bilo sve za danas. Ponovo se vidimo za 7 dana. Do sljedeće nedelje. Veliki pozdrav!